Naime, u subotu 7. decembra u prostorijama Medicinskog fakulteta u Nišu potpisan je ugovor o uređivanju međusobnih odnosa između fakulteta Medicinskog u Nišu i opšte bolnice Pirot, na osnovu koga opšta bolnica Pirot stiče zvanje naučno-nastavne baze Medicinskog fakulteta u Pirotu. To znači da će lekari opšte bolnice Pirot moći da rade kontinuiranu medicinsku edukaciju u matičnoj ustanovi, ali u sklopu sa ovim ugovorom fakultet se obavezuje da participira u obezbeđivanju sredstava za izvođenje nastave, kao i da će omogućiti nastavnoj bazi korišćenje amfiteatara i drugih prostorija fakulteta za potrebe održavanja stručnih skupova edukacije. Ideja nam je da u narednom periodu lekari Pirotske opšte bolnice postanu saradnici Medicinskog fakulteta, a nadalje da dobijemo prvog asistenta, prvog docenta i, ako bude bilo sreće, i prvog redovnog, za početak vanrednog, a kasnije redovnog profesora Medicinskog fakulteta. Prvi korak je napravljen, opšta bolnica je postala naučno-nastavna baza, sledeći korak je na našim lekarima. Do kraja godine bit će predloženi mentori koji će voditi vežbe studentima na medicinskom fakultetu, kao i specijalizantima medicinskog fakulteta, a kasnije će taj krug mentora biti proširen, s tim što će u narednom periodu kriterijume za mentorstvo biti mnogo veći nego što su do sada. Pored toga, održan je i sastanak sa rukovodstvom kliničkog centra u Nišu, jedan u nizu, ovo nam je već treći sastanak. Na tom sastanku smo uspostavili početnu saradnju sa kardiovaskularnom hirurgijom, sa grudnom hirurgijom, sa anestezijom, sa neurohirurgijom i sa kardiologijom. Svi direktori navedenih ustanova bili su na sastanku. Od sada nadalje bit će mnogo bolja stručna saradnja i mnogo bolji tehnička saradnja, tako da naši pacijenti neće trpeti i neće imati problema prilikom transporta za klinički centar Niš, prilikom prijema za klinički centar Niš, a ja se nadam da će imati i prednost ostale pacijente okruga i regiona.